Sveti prorok Osijan, sin Veirin iz plemena Isaharova, živeo i prorokovao na preko 800 godina pre Hristova rođenja. Reči njegove bogoduhovne nalaze se u knjizi njegovoj koja sadrži 14 glava. Ukorovao je mnogi Izraelje i Judu zbog idolopoklonstva. Proricao kaznu Božju za grehe, propast Samarije, Izraelja, zbog odstupanja od Boga. Proricao ukidanje i prestanak starozavetne žrtve i dolazak Gospoda i bogatstvo darova koje će on doneti sobom na zemlju. Živeo do duboku starost i mirno se upokojio. Vidoviti prorok Osija vikaše: i narodu grešnom bedu proricaše. Gospod, Gospod zbori, milost mi je mila, a nemila žrtva prljava i gnila. Prestupiste zakon koji Adam stari, laži se klanjate, laž vam gospodari. Prestaće vam žrtve, primiti ih neću, ja sam sebi žrtvu gotivim najveću. Oraste bezbožnost, bezakonje žnjeste, sijeste vetar, oluju požnjeste. I sad sijite pravdu, milost ćete žnjeti, i bit ćete meni narod opet sveti. Mene se stidite, idole volite, preljubu s grehom vodite. Zato ćete biti po svetu skitači, svaki će narod biti od vas jači. I ja ću podići novog Izrailja, jedno novo carstvo, carstvo svetitelja. Biće kao rosa, koljiljan cvetaće, najlepšim mirisom svetu mirisaće. Ja sam Gospod, Gospod, šta hoću to mogu, blažen ko se klanja meni, živom Bogu.